Veliki pozdrav! Danas sam vam spremio jednu spektakularnu partiju sa jako interesantnim i uzbudljivim napadom. Ona je počela pešakom e4, na što je crni odlučio da odgovori pešakom c5. Ovo sigurno svi znate, sicilijanska odbrana. Naravno, dalji mogući nastavak je nekako logičan skakač f3, ali u današnjoj partiji vidjet ćete varijantu koja se zove Smith mora gambit, u kojoj beli odmah napada centar igrajući pešakom d4. Naravno, crni je ovo prihvatio, posle čega je bio razvijeni skakač vršeći napad na tog pešaka i crni se odlučuje da igra e5. Naravno, posle ovoga beli je igrao c3. Šta mislite zbog čega je igrao c3? Recimo, a nije uzeo nezaštićenog pešaka e5. Da li je to bila neka klopka ili nešto slično? Šta mislite? Naravno, uzimanje ovog pešaka bi dovelo do kontranapada, do šaha i kao što vidite napad je i na skakača, tako da bi beli verovatno zaštitio svog kralja, ali bi došlo do gubitka skakača. Zato vam ovo pokazujem da pazite kad igrate. Vraćamo se mi našoj partiji u kojoj nakon pešaka e5, beli igra c3, dolazi do još jedne razmene i nakon tog poteza odlučuje da igra d6. Naravno, beli je iskoristio priliku, razvio svog lovca, ustremivši ga na jako osjetljivo polje, tačku f7. Crni igra h6. Naravno, ideja ovog poteza je skraćivanje izlaska lovcu ili skakaču, a beli je imao sasvim drugačiji plan. Šta mislite kakav je bio plan napada belog? Šta biste vi igrali da ste beli? Da li biste vi igrali oštro i silovito kao u ovoj partiji? Beli igra, lovac uzima f7 šah, napadne kralja. Kralj prihvata žrtvu i nakon ovog poteza još jedan fantastičan potez. Šta mislite? Šta bi bio fantastičan potez belog? Još jedan napad. Skakač uzima pešaka, šah. Kao što vidite, tu je pešak koji je štitio svog pešaka, ali crni se odlučuje da igra f6. Iz kog razloga? Pa naravno, u slučaju da uzme skakača, došlo bi do gubitka nezaštićene dame. A kao što znate, dama je jaka figura. Bolje sačuvati damu. U ovoj partiji, nakon ovog napada, crni prisiljen pomera kralja na polje f6. Beli koristi priliku, igra svojom damom, stavljajući damu naspram kralja, preteći kralju otkrivenim šahom i naravno prisiljava kralja na još jedno pomeranje. Posle čega je dat šah i još jednom vraćen kralj na polje f6. Šta mislite, da li je bilo bolje da je igrao na neko drugo polje? Da vidimo, recimo, ako se vratimo ovdje jedan potez, šta bi se možda desilo da je nekim slučajem kralj odlučio na polje e7? Šta bi bilo? Pa naravno, dama f7, to bi već bio kraj partije i mat. U današnjoj partiji, nakon napada, kralj ide ponovno e6, ostavljajući mogućnost belom da igra fatalni potez, a to je dama f7 šah i crni predaje partiju. Naravno, ovdje je partija prekinuta, siguran sam da bi svi voljeli da vide neki mogući kraj ove partije. Kako bi mogao biti kraj ove partije? Šta mislite? Posle ovog šaha, kao što vidite, kralju ne bi ostalo puno osim da uzme skakač. Naravno, u daljem nastavku mogući nastavak bi bio sa dve figure. Recimo, u prvoj varijanti napad pešakom f4 i šah bi doveo do pomeranja kralja, ali nakon silaska dame d5 to bi već bio mat. Ako se vratimo tih par poteza nazad, umjesto f4
Mogu bi beli da napadne i lovcem. Lovac napada kralja, daje šah, isto ga pomera na d4 i nakon toga dolazi dama i daje mat. Ako se vratimo ovih posle lovca f4 i kralja d4, šta mislite, da li bi bilo interesantno da se poigramo malo sa crnim i nastavimo ovu partiju da komplikujemo i da napadamo kralja? Recimo lovac e3 šah. U ovoj situaciji kralj ima izbor, ili ponovno kralj e5 ili kralj d3. Zanimljiv nastavak. Recimo kralj d5, šta bi dovelo? Pa još jednom mat pešakom f4. Ako se vratimo ovde nazad, kralj d3, spuštanje kralja bi dovelo do mata. Kojom figurom? Šta mislite? Brzo razmislite. Naravno, velika rokada. I to bi bio jako zanimljiv mat. To je bilo sve za danas. Ja vas puno pozdravljam. Nadam se da vam se sve ovo svidjelo. I do sledećeg snimka.